Powerlifting, odnosno disciplina u podizanju tegova u svetu, je sve popularniji. Iako smo ranije pričali o ovom sportu koji je vezan za teretanu, na samom početku da razjasnimo. Kratko o bench pressu. Bench press je disciplina koja se mnogo razlikuje od svih drugih disciplina. Za ovu disciplinu je najbitnija snaga. Nama izgled je sekundarno nešto, dok je bodybuilderima primarno. Oni koriste tegove da oblikuju svoje telo. A mi koristimo, znači, svoje telo da podignemo te tegove, nama je izgled na drugo mesto. Na prvo mesto je ta neka naša prirodna snaga. Ujedinjeni Srpski Powerlifting Savez i Bodybuilding Klub Arena iz Paraćina organizuju drugo državno prvenstvo u podizanju tegova. Naš grad je domaćin, a prvenstvo će biti održano u sportskom centru u nedelju, 18. maja. Gde će najjači ljudi iz Srbije doći i pokušati da izbore svoje mesto u sastavu reprezentacije Srbije u powerliftingu. Za dve nedelje posle ovog takmičenja nas očekuje evropsko prvenstvo u Češkoj, od 2. do 7. juna. Powerlifting Savez Srbije broji 30 klubova, a u Paraćina državno prvenstvo dolazi preko 100 takmičara iz čitave Srbije, kako bi izmerili koliko su jaki. Bodybuilding klub Arena izaći će u punom sastavu sa svojih 20 takmičara, koji su već iskusni, koji za sebe imaju već i ozbiljnija takmičenja i osvajanje medalje i pehare. Nekolicina takmičara iz klubova organizatora će u nedelju nastupiti po prvi put, a njihovi protivnici dolaze iz Vladičinog Hana, Knjaževca, Zaječara, Vranja, Smedereva, Niša pa i Beograda. Ovo takmičenje je posebno po tome što po prvi put će učestvovati osobe sa invaliditetom. Oni su u ovom sportu se izborili za svoje mesto, jer ako vi vidite nekog koje, da kažemo, u kolicima i može da podigne 200 kg iz bendža, njegovu volju i snagu i želju da svakodnevno odlazi na trening i da uprko svom invaliditetu, znači rođenom ili stečenom, uspe da tako dobro trenira i da tako ima jaku želju za dokazivanjem u odnosu na sve druge mlađe ljude koji krenu da se bave ovim sportom i mnogo lako odustanu. Interesantan je podatak da najmlađi takmičar dolazi iz Vladičinog Hana, Vladana Radonjić. Ima samo 13 godina, a najstariji je 71-godišnji Radomir Ranđelović iz Zaječara, koji uspe da iz benča podigne 120 kg. U Paraćinu će se skupiti najjači ljudi u Srbiji trenutno, koji su, doći će i nekoliko aktuelnih prvaka sveta, koji su na zadnjem svetskom prvenstvu osvojili zlatne medalje. A među njima? Među njima i naš Rade Savić, najjači čovjek i svetski rekorder na svetu. On će probati u Paraćinu 18. maja da obori svoj lični rekord, a samim tim i svetski. Pa tako da će svi imati priliku da vide uživo nezvanično obaranje svetskog rekorda. Generalni pokrovitelj državnog prvenstva je pekara Kancona, a pomogli su još i sportsko-rekreativni centar 7. juli, Exiu Fitness Shop, Polet, Farmanima Vet, STR Makera i nedavno otvoreni hotel Orbis. Merenje je planirano za dan ranije, u subotu, dok takmičenje počinje u nedelju 18. maja od 10 časova u sportskom centru Paraćin i trajeće do 8 uveče. Ulaz je naravno slobodan.